صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Uz Allahovu dozvolu otpočinjemo s govorom o islamskim učenjacima, islamskim velikanima. Ovo prvo predavanje, kao što je obznanjeno, nagoviješteno, govorit će o potrebi, značaju, vrijednostima, koristima izučavanja njihovih životopisa, biografija islamskih učenjaka. Pa ćemo spomenuti nešto od toga, zatim spomenuti ko su učenjaci, ko su to islamski učenjaci, po čemu se prepoznaju, kako se obhoditi prema njima i u tom obhođenju čega se čuvati, čega se sustegnuti. Svima nam je dobro poznato, svjedoci smo danas da postoje mnoge skupine koje imaju različite odnose spram islamskih učenjaka. Ima onih koji ih uopće ne priznaju za učenjake i njihov govor, njihove savjete, njihove smjernice, nasihate, ne prihvataju, smatraju ih kao riječi drugih. Na drugoj strani imamo one koji pretjeruju po pitanju učenjaka, pa im pripisuju stepen, položaj, mjesto, maltene, vjerovjesnika, poslanika. Ne prihvataju da dotični mogu učiniti bilo kakvu grešku. Ukoliko se obistini da su pogriješili, a moraju pogriješiti, nema čovjeka, nakon Allahovog poslanika, ali salosom, nema osobe, kogod bio, a da ne griješi, da neće pogriješiti, jer je to Allahov sunnet, Allahov zakon. Nakon Allahovog poslanika, ali salosom, nema bezgrešnog čovjeka, mora pogriješiti. Pa kada pogriješi kod ovih, onda doživljava svaku osudu, odbacuju ga u potpunosti i ništa više od dotičnog ne prihvataju. Pa dakle, govorit ćemo stoga i s tog razloga kako bismo ukazali na pojedine velike islamske učenjake, prije svega kroz njihov životopis, doticat ćemo se i vidjet ćemo vrijednost islamskog znanja, kako bi dakle ova predavanja i govor o njima bio postrek svima nama da se malo više pozabavimo sa traženjem šerijatskog znanja i vidjet ćemo kako su to oni činili, pa barem da ih pokušamo slijediti u tome. Kao što su davno rekli jedan od njih, Šihabuddin Es-Serhurdi, فَتَشَبَّهُ إِنْ لَمْ تَكُونُوا مِثْلَهُمْ إِنَّ تَشَبُّهَ بِالْكِرَامِ فَلَحُوا. Makar nastojite ih oponašati, ako niste kao oni, doista oponašanje dobrih u tome uspije. Ako ne možeš da budeš kao učen insan, pokušaj ga oponašati makar u bilo čemu, jer doista da sebi uzmeš dobru osobu i da je slijediš, oponašaš, već si uspio u nekoj mjeri, jer danas ljudi oponašaju mnoge druge, uglavnom loše, zle ljude. Pa ćemo dakle, cilj ovog serijala današnjeg jeste da se podstaknemo na vrijednost znanja, traženje znanja, također da pokušamo ukazati na te islamske učenjake oko kojih bismo se trebali okupljati, razumijevati Kur'an i sunnet onako kako su oni razumijevali, jer vidjet ćemo da su oni sve to uzimali s koljena na koljeno, s koljena na koljeno od svojih prethodnika. Jer, pa ako Bog da, ovo prvo predavanje govorimo o tom uvodu, zatim drugo predavanje nakon podne namaza bit će o životopisu, životu i djelu, dakle biografija šeha Bin Baza, rahimahullahu ta'ala, zatim treće predavanje biografija šeha Usemina, rahimahullahu ta'ala, i četvrto predavanje biografija šeha Muhammeda Nasiruddina al-Albanija, rahimahullahu ta'ala. Dakle, zbog čega je neophodno da izučavamo njihov životopis? Zbog čega je potrebno izučavati životopis islamskih učenjaka? Koje su to koristi i blagodati za nas, po nas u njihovom izučavanju? Dakle, mnogo je tih koristi, blagodati. I mnogo je tih pokazatelja koji nam govore zbog čega bismo trebali da se posvetimo izučavanju i njihovih životopisa, naravno svakako nakon životopisa biografija Allahovog poslanika alihi salacom i ashala. Islamski učenjaci, dakle pod jedan, kažu da postoje dvije vrste očinstva. Islamski učenjaci govore o dvojakom očinstvu. Postoje dvije vrste očinstva. Babo, otac, onaj koji ti je po srodstvu, po rijeku, po krvi otac. I babo, otac, onaj koji ti je po znanju.
Pa kao što ti je obaveza da činiš dobročinstvo svome ocu po porijeklu, po krvi, svome ocu, od koga si nakon Allaha subhanahu wa ta'ala postao, došao na ovaj svijet. Kao što ti je obaveza da doviš za njega, da mu činiš svaki vid dobročinstva, da čuvaš njegovu čast, da čuvaš njegov obraz, isto tako kažu islamski učenjaci, i spram svoga babe, spram svoga oca u znanju. Spram učenih ljudi obaveza ti je isti vid dobročinstva da im činiš. Svaki vid dobročinstva, da čuvaš njihovu čast, da dodoviš za njih i sl. Pa zbog toga, dakle, mi imamo očeve i, dakle, s druge strane, kao što rekao, imamo očeve po porijeklu, po srodstvu, ali isto tako i očeve po znanju. Naše učene ljude, spram kojih se trebamo obhoditi na spomenuti način. Zatim, vidjet ćemo o tome malo kasnije detaljnije. Položaj učenih ljudi u našoj vjeri islamu je ogroman, velik. Njihov položaj je velik. I mnogo je što ukazuje na taj njihov visoki položaj. Jedan od hadisa jeste nama dobro poznat, hadis Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, hadis Abdullah ibn Amra radijallahu anhuma, u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, nije od nas, lejse minna, nije od nas onaj koji nije milostiv sprem naših mlađih, onaj koji ne poštuje našeg starijeg, onaj koji ne naređuje dobro i ne odvraća od zla i onaj koji ne poznaje pravo našeg učenog. Nije od nas onaj koji nije milostiv prema našim mlađima, onaj koji ne poštuje našeg starijeg, onaj koji ne naređuje dobro i ne zabranjuje zlo i onaj koji ne poznaje pravo našeg učenog. Kad se kaže lejse minna, nije od nas. Kada se za neko djelo kaže nije od nas, onaj koji čini to i to djelo. Kako je to djelo? Propis tog djela. Propis tog djela. Koji je propis? To je veliki grijeh. Šta je definicija velikog grijeha? Šta je veliki grijeh? Definicija. Ne, neću primjer, nego definicija. Kako? Onaj koji srdi, ono djelo koje srdi Allah. Dakle, ono djelo za koje je propisana sržba. Ja. Slijedi sržba, Allah subhanahu. Dalje. Veliki grijeh, kazna, do čim je došla kazna na ahiretu ili na dunjalku. Dakle, ili za učinjeni grijeh treba da se sprovede kazna na dunjalku, ili se obećava kazna na ahiretu. Jedan od alameta znakova jeste i ovo, da se Allahov poslanik alejhi selam odriče, ograđuje od takvog, da kaže lejse minna. Nije od nas onaj koji nas vara, pa je varanje veliki grijeh. Nije od nas onaj koji upre oružje u vrata muslimana i slično. Dakle, sve su to veliki grijesi. Pa shodno ovo prethodnom spomenutom hadisu Abdullah ibn Amra, nije od nas onaj koji ne poznaje pravo našeg učenog. Kažu islamski učenjaci, ukoliko musliman ne zna za svoje učene ljude i ne zna njihovo pravo kod njega, da čini veliki grijeh. Pa nepoznavanje njihovih životopisa i njihovih prava kod nas jeste veliki grijeh. Dakle, činimo veliki grijeh. Pa zbog toga, dakle, trebalo bi musliman i muslimanka, trebali bi da se upoznaju barem sa, dakle, onim velikim islamskim učenjacima, jeli, u svakom vremenu. Zatim, izučavanjem njihovih životopisa, biografija, zasigurno jačamo svoja srca. Jačamo iman u našim srcima. I brojni su govori naših prethodnika koji govore o spomenutom. Pa tako kaže Al-Junaid, rahimahullahu ta'ala, kazivanja, al-qasas, al-hikajat, kazivanja su jedna vrsta Allahove vojske kojom Allah subhanahu wa ta'ala učvršćuje vjerovanje svojih robova. Pa kada je bio upitan za dokaz, tim svojim riječima spomenuje riječi Allaha jalla wa'ala, wa kulna nakussu alike min anba'i rusul manu thabitu bihi fu'adik. Tako ti mi spominjemo kazivanja o vjerovjesnicima da bismo time učvrstili tvoje srce. Pa isto tako, kazivanja o vjerovjesnicima, zatim kazivanje o nasljednicima vjerovjesnika, to su učeni ljudi. Kazivanje o njima također jeste ono čime se učvršćuju naša srca. I vidjet ćemo, dakle, kada čuješ kakvi su bili ti velikani spram Allahove knjige, spram sunneta Allahovog poslanika, ali i spram naređivanja na dobro, naređivanja na zabranjivanje zla, spram kako se obhodili, spram siromaha, spram bolesnih, spram ovih, spram onih, doista, dakle, takvi primjeri čovjeka učvršćuju. Zbog toga je Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala, rekao kazivanja o učenjacima, o našim prethodnicima,
draža su mi od mnogih poglavlja fikha. To zbog toga što se u njima spominje odgoj, što se u njima spominju njihove vrline, a šta čovjeku vrijedi znanje ukoliko nije odgojen? Šta čovjeku vrijedi znanje ukoliko nije odgojen? Ibn al-Džauzi, rahimahullahu ta'ala, rekao je, vidio sam da bavljenje fikhom i slušanje hadisa nije dovoljno za popravak srca. Nije dovoljno za popravak srca sve dok se to ne pomiješa sa ahlakom i izučavanjem životopisa ispravnih prethodnika. Muhammed ibn Yunus, rahimahullahu ta'ala, rekao je, ne znam da ima nešto korisnije za srca od spominjanja dobrih ljudi. Također, na onim mjestima na kojima se izučavaju biografije, životopisi islamskih velikana, među kojima su, dakle, na prvom mjestu islamski učenjaci, na takvim mjestima spušta se Allahova milost. Spušta se Allahova milost. Pa kaže Sufjan ibn Ujejna, rahimahullahu ta'ala, prilikom spomena dobrih ljudi spušta se Allahova milost. Malik ibn Dinar, rahimahullahu ta'ala, kaže, kazivanja su džennetski pokloni. To jest kada slušaš o njima, kao da se nalaziš u džennetskim bašćama. Aisha, radijallahu ta'ala, naša majka, majka vjernika, je rekla prisutnima, ukoliko želite da uljepšate svoje skupove, ukoliko želite da svoje skupove namirišete, ispunite mirisom, onda spominjite Omera ibn al-Khattaba, radijallahu ta'ala, govorite o njemu. Govorite o njegovom životopisu. Zatim, zasigurno, kada izučavamo njihov život, čitamo, slušamo o njima, spoznajmo svoje stanje. Spoznajmo svoju manjkavost. Spoznajmo koliko imamo znanja i koliko od onoga što imamo od tog znanja smo primijenili u svom životu. Kada vidimo koliko su oni imali znanja, razum ti zastaje. I kada vidiš kakvi su bili u primjeni tog znanja dosljedni, doista, dakle, čovjek spozna svoju manjkavost. Pa jedan od islamskih učenjaka rekao, kada se spomenu ispravni prethodnici, mi se osramotimo. Kada se spomenu ispravni prethodnici, mi se osramotimo. Nemamo se čime pohvaliti. A vidjet ćemo danas da mnogi, pogotovo oni koji upiru prstom da se treba za njima povesti, su oni primjer danas i učenih i oni koji primjenjuju dosljedno ono što znaju od znanja, upiru prstom u sebe da se treba za njima povesti, da napadaju spomenuti učenjake u kojima će biti govora. A kada čujemo o njima kakvi su bili, doista dotični koji upiru prstom u sebe nemaju se čime pohvaliti. Kada čuju kakav je bio život Šeha Bin Baza, Semina, Albanija, rahmetullahi alihi međuvim pogotovo. Hamdun Nesaburi, rahimahullahu ta'ala, rekao je, ko bude proučavao biografije ispravnih prethodnika, spoznaće svoju manjkavost. Spoznaće svoju manjkavost. Zatim, zasigurno, izučavamo njihov život i njihovo djelo, kako bismo pojačali, povećali svoju ljubav prema njima. Kako bismo povećali svoju ljubav prema njima. Ne možemo biti kao oni, ali izučavamo njihov život i njihova djela, da bismo ih koliko toliko oponašali da bi se naša ljubav prema njima povećala. A blagoli se onome koji bude volio učenog insana. Jer je došlo u hadisu, ente ma men ahbebt, ti ćeš biti s onim koga voliš. Pa ukoliko ne možemo da budemo učeni kao oni, ne možemo da budemo u primjeni islama onoliko koliko su bili oni, onda nastojimo da ih iskreno volimo. A ne može insan da zavoli drugoga sve dok se ne upozna sa njegovim životom, dok se ne upozna sa njegovim djelom. Zatim, zasigurno, povođenje i okorištavanje za njima, odgoj s njima, njihovim odgojom i slično. Zatim, živimo u vremenu kada ovi ljudi nisu prisutni ili nemamo takvih učenjaka u našem vremenu, pa barem, dakle, iščitavajući njihov životopis, njihovu biografiju, pokušat ćemo nastojati da barem te određene trenutke živimo u njihovom svijetu. I zasigurno, postojanost u vremenima smutnji u kojima se danas itekako nalazimo. Slične smutnje su postojale u njihovim vremenima, pa kada vidimo kako su oni uz Allahovu dozvolu ostali postojani u tim vremenima, ako Bog da, nalazimo sebi izlaz kako da mi, za kome da se povedemo, kako da mi ostanemo postojani u ovim vremenima. Dakle, otprilike to su neki razlozi zbog čega bismo trebali posvetiti se izučavanju životopisa biografija islamskih učenjaka. Kada je riječ o pisanju i napisanim dijelima, o životopisu, dijelu i životu islamskih učenjaka, postoji mnogo različitih vrsta dijela. Dakle, nekoliko dijela
na različite načine koji se pišu. Pa imamo dakle dijela koja govore o životopisu islamskih učenjaka određenog vremena. Dakle, imamo dijela u kojima se spominju biografije, životopisi islamskih učenjaka određenog vremena. Iz određenog vremena. Pa jedna od tih dijela ili jedna od tih knjiga jeste Al-Bedru et-Tali' bi-Mahasini min ba'de al-Qarn as-Sabi' od imama Ševkani. Dakle, u kojem je spomenuo biografije islamskih učenjaka nakon 7. stoljeća. Slično, dakle, imamo kod Hafiza ibn Hadžara, jeli, kada govori o učenjacima 8. hidžrskog stoljeća. Zatim imamo biografije učenjaka određenog mjesta. Dakle, pisali su učenjaci o drugim učenjacima, prethodnicima koji su živjeli u određenom mjestu. Pa imamo poznato djelo, često se spominje Tarihu Bagdad. Tarihu Bagdad. Dakle, historija Bagdada i učenjaka koji su živjeli, dolazili, odsjedali u Bagdadu, od poznatog El-Hatiba El-Bagdadi, rahmetullahi ta'ala alejhi. Jer je dijelo koje je štampano u 21 tom. Nije čudno kada čuješ za sljedeće, Tarihu Dimešk. Tarihu Dimešk od Ibn Asakira, dijelo koje je štampano u 70 tomova. Dijelo koje je štampano u 70 tomova. Dakle, historija Damaska i učenjaka koji su dolazili, odsjedali, boravili, živjeli u Damasku i druga dijela. Zatim imamo dijela o životopisima islamskih učenjaka određenog mezheba. Pa su dakle napisana dijela o učenjacima hanbelijskog, hanefijskog, šafijskog ili malikijskog mezheba. Ima dakle mnogo tih dijela, da vas plaho ne zamaram. Tabakatul Hanabir od Ibn Bijale, Tabakatul Šafije od imama Subkija i drugi. Zatim imamo također dijela iz određenih znanosti. Iz određenih znanosti. Dakle, dijela, na primjer, o Kurra, o učenjacima Kirajeta. I samo su tu spomenuti, bez obzira kojem su pripadali, bez obzira u kojem gradu živjeli ili slično, u kojem vremenu živjeli. Dakle, dijelo u kojem se spominju samo učenjaci iz Kirajeta. Ili Tabakatul Hufas od Zehebija, imama Zehebija, rahimahullahu ta'ala, gdje govori dakle, o hafizima ili učenjacima hadisa. Jeli, i slično. I također imamo biografije određenih učenjaka. Dakle, cijelo djelo napisano o imamu Ahmedu, o Ebu Hanifi, o imamu Šafi, o imamu Maliku, jeli, i slično. Dakle, imamo biografije koje govore o učenjacima određenog vremena, određenog mjesta, određenih znanosti, jeli, određenih jeli, učenjaka i određenog mezheba. Ko su islamski učenjaci? Ko su učenjaci? Za koga se može reći da je učenjak? Pa mnogo tih pokazatelja koji, ukoliko se ispune pri određenoj osobi, za njega se kaže da je učen čovjek. Pa učen insan i učenjak jeste onaj koji dobro poznaje Allahov šerijat, dobro poznaje Allahov vjeru. Kod sebe sakupio je mnogo znanja iz Allahove vjere i praktikuje to. Sve ono što nosi od islamskog znanja nastoji da praktikuje. Dakle, praktičare. Alim, amil, onaj koji zna i onaj koji radi po naučenom. Također, predvodnici su u vjeri, učenjaci su predvodnici u vjeri. Ispred nas idu daleko i vode nas u vjeri, njima se obraćamo, njihove fetve kruže među nama, njima se obraćamo za svaku, dakle, nejasnoću i slično. I taj svoj položaj, predvodništvo u vjeri, svoje vodstvo nisu zadobili tek tako, što je par osoba uprlo u njih prstom i rekli tome se obraćajte i slično. Ne, već su taj svoj položaj predvodništvo u vjeri zadobili trudom, zalaganjem, neprospavanim noćima. Vidjet ćemo dakle iz životopisa šeha bin Baza rahimahullahu ta'ala koliko je trajao njegov radni dan, koliko je dakle proveo u izučavanju vjere. Šeha Albani pogotovo, nešto smo ovako usput ispominjali, rahimahullahu ta'ala koliko je znao da boravi u biblioteci, u knjižari, gdje su ljudi dolazili i iznajmljivali knjige. A on nije mogao da ni da iznajmi, ni imao gdje da čita, ni imao jeli, gdje da boravi, pa bi dolazio tu u biblioteku i tu bi čitao. Znao bi ostati po 12 sati. Znao bi čitati po 3 sata stojeći na ljestvama. Knjigu. Kada vidimo, dakle, kakvi su oni bili, to nisu taj položaj mogli tek tako lahko da ga steknu. Bez, dakle, zasigurno ili trudom zalaganjem. Kao što je rekao Allah subhanahu wa ta'ala u suri Sežde, وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. Mi smo od njih činili imame u vjeri. Mi smo od njih izuzimali i pravili ih imamima, činili da budu imami
nakon što su se povodili za našim naredbama, bili strpljivi i bili ubijeđeni u naše ajete. Zatim izdvojili su se, odvojili dio svoga vremena i posvetili se izučavanju Allaha i Jalla Vala vjeri i vratili se među narod. Nisu tamo negdje, iza malih ekrana. Nikoga ne zna ko je, šta je, ne poznaje njegov život, ne poznaje jeli, ko je, šta je, gdje je učio, s kim je sjedio ili slično, već dakle vraćaju se među svoj narod, blizu svoga naroda, vidjet ćemo i onaj ko može, ovo će dakle danas samo da bude nešto malo iz njihovog života, nemoguće, dakle tomovi su napisani o njima, o Šejhu Albaniju, mnogo dakle ima knjiga, debelih knjiga, po 300 stranica o njegovom životopisu, također o Šejhu Ibn Bazu u Seminu, naročito. Vidjet ćemo, dakle, kada sve jednog od njihovih učenika upitaš osobina, posebna osobina koju ste zapazili kod šeha Usajmina bin Baza, Albanija, on te kune karibe mine nas. Odmah odgovara. Učili smo od njih da budeš blizu ljudi. Da budeš uz ljude. I vidjet ćemo, šeh Usajmin, šeh bin Baz, njihovo posebno zadovoljstvo je bilo da jedu sa siromasima. Da sjede sa siromasima i da jedu. Šeh bin Baz, rahimahullahu ta'ala, kada su jedne prilike zaključali vrata, njegov brat stari Muhammed, 6 stari bio od Šeha bin Baza, njegov stari brat Muhammed, i jedan dan zaključao vrata i kaže da makar jedan dan ručam s tobom na samo. Ja i tvoji ukućani. Kaže, ne, ne dozvoljavam, sve dok sam živ, moja ulazna vrata ne smije biti zatvorena. Šeha Husemin jeo iz istog sahana, sa drugim ljudima, siromasima. Siromasi obično dolazili bi iz daleka. Nisu bili odgojeni. I njihov izgled nešto i nije bio jeli sređen. Ali šejh Useminu to nimalo nije predstavljalo problem. Znao bi jesti, šaliti se s njima, zadirkivati i sl. A posebno sa svojim učenicima, posebno sa učenim ljudima jeli, i slično. Dakle, bili su blizu, odvojili su se, posvetili se znanju, naučili znanje, zatim su se vratili među svoj narod, živjeli sa svojim narodom i dostavljali im ono što su naučili. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala o tome i govori u suri. U suri je Tauba, kada kaže فَلَوْ لَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةِ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ وَلِيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ. 122. ajetu. Dakle, neka se po nekoliko njih iz svake skupine izdvoji da se poduči Allahovoj vjeri, da se uputi u vjerske nauke, zatim kada se vrate da opominju svoj narod. Ne bili se oni povratili i Allaha dželle veala pobojali. Učenjaci su ti koji će biti u svakom vremenu zasigurno. Makar i ne bili prisutni svojim tijelima, njihovo znanje će biti prisutno među nama. Kao što je rekao Ali radijallahu ta'ala, učenici jesu oni koji su u svakom vremenu s nama, makar i ne bili prisutni sa svojim tijelima. Njihova riječ, njihovi savjeti, znanje koje se od njih čulo živi s nama, dakle u svakom vremenu. Pa nam je dobro poznat hadis kojeg često mnogi komentarišu i tumače na svoj način. Neće prestati skupina iz moga ummeta sprovoditi Allahove naredbe, uspostavljati Allahove naredbe, neće im nauditi oni koji ih ostave, niti oni koji im se suprostave sve dok ne dođe Allahova odredba, oni će biti javni, vidni, prisutni među ljudima. Ko su oni? Kaže imam Buhari rahimahullah ta'ala, to su učenjaci. Kaže imam Ahmed rahimahullah ta'ala, ako to nisu sljedbenici hadisa, onda ja ne znam ko su. To su učenjaci, oni koji će biti u svakom vremenu javni, vidljivi, pozivati Allahu dželle veala. Poznaju se po svome znanju, zasigurno. Po svome znanju, učeni ljudi se poznaju po svome znanju. Kada ga slušaš, kada čuješ, vidiš dakle da ti ljudi govore Allahom, knjigom ili sunnetom Allahov poslanika alihi salatu, sam za sve što govore imaju dokaz jeli, iz spomenutog. Poznaju se po svojim postojanim situacijama, dakle u vremenima smutni, da su ostali postojani, da se nisu poljuljali kao mnogi drugi, niži u znanju, koji nemaju mnogo znanja za razliku od njih, jeli skrenuli su lijevo ili desno, oni su ostali postojani, dakle u tim vremenima smutni, kako i govori o tome Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, da oni koji imaju ogromno znanje, da im smutnje, ne mogu ništa, makar ih bilo koliko je morske pjene. Poznaju se po svome trudu i zalaganju, svome pozivu Allahu subhanahu wa ta'ala, maksimalnom ispunjavanju vremena za Allahovu vjeru, za hizmet Allahove vjeri i muslimanima. Vidjet ćemo naročito iz životopisa šeha bin Baza.
Čeha Albanija, Rahimahullah, taj čovjek, kako je vodio računa u svome vremenu, razum pisanje. Jeste, nasmijat ćemo se vjerovatno iz tih događaja kada čujemo čovjeku, onaj, nemoguće da se nasmija, ali treba da uzme ibret, da pokuša makar on, da koliko toliko ga slijedi. Pa jedne prilike, poznato je šejh Albani da je uglavnom svoj život proveo u ocjenjivanju hadisa. Većinu svoga života proveo je u hizmetu hadisu, nakon toga je kajdu, ahlaku, jeli fiku i drugim jeli znanostima. Ali većinu svoga života posvetio je izučavanju hadisa. Pa je nekada pored sebe imao učenike koji bi mu dodavali knjige iz hadisa kada mu zatreba. Ne znam, provjerava hadis, ocjenjuje hadis, pa mu trebaju knjige i ovako jedne prilike ispred njega je sjedio učenik i pred sobom je imao knjige, otvorene knjige. Šejh Albani sjedi, njegov učenik ispred i kaže daj mi tu knjigu. I ovako knjiga je otvorena i učenik mu dadne. Kaže, nemoj tako živio, odmah mi okreni knjigu. Dok ja okrenem knjigu, gubim na vremenu. Ti mene daješ ovako, znači predavno mi je knjiga otvorena ovako i čovjek, učenik daje šejh Albani, kaže, nemoj tako, daj mi odmah okreni. Dok ja nju okrenem, gubim vrijeme. Koliko su vodili računa o svome vremenu? Imaju ugled među svima, zasigurno. Među svima. U vremenu, u mjestu gdje žive, takvi ljudi imaju ugled među svima. Kao što je rekao šejhul Islam ibn Tejmije, rahimahullah ta'ala, onaj ko govori istinu i biva pohvaljen od svih kategorija ljudi, takav je od istinskih učenjaka. Onaj koji govori istinu, ne gleda dakle da od istine uskrati, kaže onome što nekome paše, prešuti, što ne paše, ne odgovara, slično. Ne, takav čovjek govori istinu, ne boji se ničijeg prigovora. Kao što je rekao Ibn Baz, rahimahullahu ta'ala, alhamdulillah, od onoga dana kada sam spoznao istinu, do dan danas pozivam njoj, ne interesuje me ko će se sa mnom slagati, ko će se razići sa mnom. To me ne interesuje, i takvi su bili svi. A onaj koji govori istinu, ne boji se ničijeg prigovora i ljudi ga zbog toga prihvataju, zbog toga ga hvale, to je znak dakle istinskog učenjaka. Poznaju se po svome ibadetu, po svojoj bogobojaznosti. Allah subhanahu wa ta'ala rekao je za njih, ne za nas. Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Doista Allah subhanahu wa ta'ala istinski se boji, strahuju od njega učenjaci. Učeni ljudi, zašto? Zato što su ponajviše spoznali Allaha. Ponajviše poznaju Allahovu vjeru, propise, Allahove naredbe, Allahove zabrane, zato se i Allaha dželle veala najviše i boje. Poznaju se po preporukama drugih učenjaka. Kada ti neko kaže za drugoga da je učen, kada učen insan kaže za drugoga da je učen, prihvati ga takvog, da je učen, a ne dakle onaj koji upre prstom u sebe, da se on treba slušati, ili sjedne u stup i počne da odgovara, daje odgovore na pitanja, otvori sebi dersu ovdje ili ondje, a nikoga nije preporučio, nikoga nije pohvalio. Imam Malik rahimahullah ta'ala govori o ovom velikom pravilu, pa kaže, ne priliči nijednom čovjeku da se smatra za nešto sposobnim, dok mu to ne potvrdi učeni od njega. Pa kaže, ja nisam počeo izdavati fetve, sve dok nisam upitao Rabiju i Jahmiju ibn Sa'ida, pa su mi oni to naprotiv naredili, da sjednem među ljudi i da me ljudi pitaju, da im dadim mogućnost da me pitaju i da im odgovaram. A da su mi zabranili, ja bi se ostegnuo toga. Na drugom mjestu rekao je, neće onaj koji voli i želi da sjedne u mesdžid, da drži govor, izdaje fetve, to i učiniti sve dok se ne posavjetuje sa dobrim, uglednim, učenim ljudima. Pa ako ga oni vide sposobnim za to, on će onda i sjesti u mesdžid i odgovarati ljudima. Ja nisam sjeo i počeo odgovarati ljudima dok mi 70 učenih od mene nije potvrdilo, kaže Imam Malik. Dakle, učen jeste onaj za koga drugi učeni dadne, što bismo mi rekli, teskiju, preporuku, jeli ukaže na njega da je učen. Položaj učenih ljudi u našoj vjeri je ogroman i trebali bismo spoznati, nešto smo čuli. Trebali bismo upoznati njihov položaj u našoj lijepoj vjeri, njihova prava kod nas. I gledati što je god moguće više da ispunjavamo svoje obaveze prema njima. Allah subhanahu wa ta'ala naredio je pokornost njima. Naredio je da se pokoravamo učenim ljudima. Što zasigurno ukazuje na njihov poseban položaj. Kada je rekao Allah subhanahu wa ta'ala wa atiju Allah, wa atiju Rasul, wa ulil amri minkum. Pokoravajte se Allah i pokoravajte se poslaniku i vašim predvodnicima. Vašim predvodnicima. Pa kaže Ibn Abbas, radijallahu anhuma, kao najpoznatiji i najveći komentator Allahove knjige,
To jest, pokoravajte se onima, dakle, ko su ti predvodnici vaši? Onima koji razumijevaju vjeru, onim pokornim Allahovim robovima koji podučavaju druge ljude njihovoj vjeri, postiču ih na dobro, odvraćaju od zla. Pa je zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala stavio u obavezu svojim robovima da budu poslušni, pokorni, učeni. Kaže Ibn Ketir, ko su predvodnici, Allah najbolje zna, ovdje pod predstavnicima, predvodnicima, misli se općenito na vladare i na učene. Na vladare i na učene, jeste, ali Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala pojašnjava, znaju li ovi vaši ovdje ovaj govor, kojim se to vladarima pokorava? Kaže Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala pojašnjavajući kojima se to vladarima, emirima, vođama, zapovjednicima radi, i kada se, dakle, pokorava njima. Pa kaže, vođama se pokorava samo onda kada traže, kada naređuju ono što učeni naređuju. Ono što šarijatsko znanje zahtijeva. Znači, pokoravanje vladarima, emirima, vođama je uslovljeno njihovom pokornošću učenim ljudima. Ukoliko se oni pokoravaju učenim ljudima i oni savjetuju, naređuju, traže od nas, zahtijevaju od nas ono što zahtijeva šarijatsko znanje, tada se njima pokorava. Kao što se učenim ljudima pokorava onda kada se oni pokoravaju Allahom poslaniku. Ali ovdje je, dakle, spomenuto redoslijed. Pokoravajte se Allahu i njegovom poslaniku i vašim predstavnicima. Pa ukoliko se predstavnici budu pokoravali Allahom poslaniku, ali sa njima se pokorava. A među te predstavnike ulaze vladari i učeni. Pa se vladarima, jeli, emirima, vođama pokorava onda kada se oni pokoravaju učenim ljudima, ne, dakle, općenito. Allah subhanahu wa ta'ala naredio je da, obaveznim, naredio je nama da se vraćamo učenim ljudima po pitanju nejasnoća. I to je učinio ibadetom njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah dželle veala, kao što nam je propisao namaz, post i ostale ibadete, naredio i moramo se odazivati. Isto tako naredio nam je da se kod nejasnoća, kod nepoznatih stvari vraćamo učenim ljudima da ih pitamo. To je ibadet Allahu. Da pitamo učene ljude za ono što ne znamo, to je ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa je rekao, fes'elu ehle zikrin kuntum la ta'lemun. Odmah pitajte učene ljude, ako vi ne znate. Ako vi ne znate, nemojte nagađati. Nemojte raditi po svojim prohtjevima, strastima. Sinoć smo o tome duže govorili. Već odmah pitajte učene. Odmah pitajte učene. Allah nam to naredio i kada ispunimo ovu naredbu, time ćemo obožavati također Allaha dželle veala. Zatim ono što ponajviše govori i najslikovitije govori o njihovom posebnom položaju u našoj vjeri, jeste i to što je Allah subhanahu wa ta'ala uzeo ih za svjedoke u najvećoj stvari, u najčasnijoj stvari, u svjedočenju Allahove jednoće. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Alu Imran, شَهِدَ اللَّهُ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ وَالْمَلَائِكَةُ وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ. Allah svjedoči da nema drugog Boga osim njega. I to svjedoče meleki, i to svjedoče učeni. Pa kažu komentatori, kažu imam Kurtubi, rahimahullah, htjela, ovaj ajet jasno ukazuje na vrijednost šerijatskog znanja. Je vrijednost onih koji ga nose, učenih ljudi. Da je bilo vrijednijih od njih, Allah bi ih spomenuo u sebe i meleke. Da je bilo boljih ljudi od učenjaka, Allah bi ih spomenuo u sebe. Spomenuo je sebe, spomenuo je meleke i spomenuo je kao najbolja stvorenja učenih ljudi. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala negira jednakost između učenih i neukih. Danas mi ne pravimo razliku. Danas o islamu govori svako. Želi tim svojim postupkom da kaže nema. Svako može da priča o islamu. O ekonomiji, kada su u pitanju, ne priča svako. O medicini, ubit ćeš čovjeka, ne priča svako. Ali o vjeri, ubit ćeš čovjekovo srce, šta me briga? Priča svako. Priča svako. Allah subhanahu wa ta'ala negira jednakost, pa kaže قُلْ هَلْ يَسْتَوِ الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Reci, zar mogu biti isti oni koji znaju, oni koji ne znaju? Ne mogu nikad biti isti. Oni koji su se posvetili traženju šerijatskog znanja, jedan svoj dio života posvetili tome i ne tako lahko sticali znanje, zatim se vratili, miješaju se s narodom i dan i noć dostavljaju Allahu vjeru, zar mogu da budu isti kao oni koji nisu takvi, koji nisu mnogo šta žrtvovali u svome životu. Zatim, učenjaci su nasljednici vjerovjesnika. Kao što vjerovjesnici, kao što Muhammed sallallahu alihi wa sallam ima određena prava kod svoga ummeta
Isto tako i učeni ljudi koji su nasljednici njegovi imaju prava kod nas. Imaju poseban položaj. Kao što su vjerovjesci imali poseban položaj, tako isto učeni ljudi imaju poseban položaj. I moraju da imaju kod nas poseban položaj. Moramo ih vrednovati, poštivati, uvažavati. Došlo je u hadisu, vrijednost učenog nad pobožnim je kolika? Vrijednost učenog čovjeka nad pobožnim čovjekom, pobožan je musliman, svoje vrijeme ispunio ibadetom. Vrijednost učenog nad pobožnom je kao vrijednost mjeseca u noći kada je mjesec pun. Jer u sredini mjeseca je poput tog mjeseca kada je pun spram ostalih zvijezda. Dalje stoji u hadisu i učeni su nasljednici vjerovjesnika. Vjerovjesci nisu ostavljali za sebe dinare i dirheme, već su ostavljali znanje. A onaj koji uzme znanje uzeo je ogromno, ogromno dobro. Učenjaci su ti. Allah, ovaj hadis treba da nas zabrine. Učenjaci su ti kojima Allah želi dobro. Učeni ljudi jesu ti kojima Allah želi dobro. Ovaj bi nas hadis trebao, ukoliko smo ubijeđeni, ukoliko želimo sebi dobro, trebao bi nas postaknuti da tražimo šerijatsko znanje. Što je god moguće više. Učeni su ti kojima Allah želi dobro. Došlo je u hadisu, men yuridillahu bihi khayra yufaqihu fi din. Kome Allah želi dobro, olakša mu, omogući mu da se poduči vjeri. I mi bismo trebali nastojati da tražimo znanje, da se podučavamo vjeri. To će biti ako Bog da zna da nam Allah želi dobro. Dočin plandovanje, odmaranje, noga preko noge, provođenje vremena, besposlicama, može biti vrlo lahko znak da nam Allah želi dobro. Zato dakle trebali bi gledati što je god moguće više da svoje vrijeme ispunimo traženjem znanja. Naš spas, naš opstanak na pravom putu zagarantovan je postojanjem tih učenih ljudi. Postojanjem učenih ljudi koji svakako jeli govori po Allahovoj knjizi i sunnetu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Dobro nam je poznat hadis Abdullah ibn Amra radijallahu anhuma u kojem se kaže da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, doista Allah neće uzeti znanje tako što će ga istrgnuti iz prsa ljudi, već će uzeti znanje sa dunjanka tako što će uzimati učene ljude. Pa kada nestane učenih ljudi, ljudi će, drugi koji su ostali na dunjavku za svoje predvodnike, za svoje vođe, uzeti neznalice. Pa će ih pitati, a oni će odgovarati po neznanju. Pa će oni otići u zabludu i druge će odvesti u zabludu na stran poticu. U hadisu Ebu Mamir, gdje Allahu Talan prenosi se da je rekao Allahu poslanika alihi salatu sam, uzmite znanje, tražite znanje prije nego li ono ode. Pa su ashabi rekli prisutni, kako će otići znanje Allahu poslaniče kada je Allahova knjiga među nama? Kada je Kur'an među nama? Pa Allahov poslanik alihi sallallahu alejhi ve sellem ljutio se pa kaže, ne izgubila vas vaša majka. A šta je to židovima i kršćanima koristio Tevrat i Inđil? Bio je među njima. Pa su skrenuli s pravog puta. Pa je rekao, doista znanje odlazi sa odlaskom njegovih nosilaca. Sa odlaskom njegovih nosilaca. Sjećate se iz Halmstada. Spomenuo sam vezano za Omera ibn Abbasa radijallahu anhu. Omer radijallahu ta'ala jedne prilike kada je sjeo i razmišljao o tekstovima o hadisima koji govori o cijepanju umeta. Razmišljao, pa poslao slugu da mu pozove Ibn Abbas. Kada je došao Ibn Abbas, šta treba mirom uminim, kaže Ibn Abbas, kako to da će se narod razići, da će se pocijepati umet? A Allahova knjiga je jedna. Allah, gospodar nam je jedan. Allahova knjiga je jedna. Jedan je poslanik, jedna je kibla. Kako je moguće da se ljudi razići? Pa kaže, jeste, mirul mu'minin. Allahova knjiga je jedna i ona je objavljena nama. I mi smo znali gdje i povodom čega je sve jedan kur'anski ajet objavljen. I znamo kako da tumačimo te kur'anske ajete. Međutim, doće vrijeme kada će doći ljudi koji neće znati povodom čega. Neće znati povodom čega je objavljen koji kur'anski ajet. Šta se misli pod određenim Allahim subhanahu wa ta'ala riječima. Pa će ovaj imati svoje mišljenje, ovaj će imati svoje mišljenje. Treći će imati svoje mišljenje. A kada budu imali različita mišljenja, onda će se sukobiti. A kad se počnu sukobiti, onda će se i cijepati. Onda će se i cijepati. Zato sa postojanjem učenih ljudi među nama, ako Bog da, to je znak, jeli, budemo li se okupljali oko njih, tražili za nje, za Allahove knjige, sunneta, Allahove poslanika, ali i za njih, to će ako Bog da biti dokaz i znak naše postojanosti u Allahovjeri.
Sejid ibn Džubeir, rahimahullahu ta'ala, bio upitan, o Ebu Abdillah, šta je znak ljudske propasti? Šta je znak ljudske propasti? Da ljudima predstoji propast, pa je rekao odlazak njihovih učenih. Odlazak njihovih učenih. I mi smo, dakle, u velikoj potrebi za njima. Htjeli mi to prihvatiti ili ne? I htjeli mi iskoristiti vrijeme kada nam dolazi malo učeniji od nas, iskoristiti svoje vrijeme da se podučimo propisima iz Allahove vjere koliko toliko. Htjeli mi to prihvatiti ili ne? Mi smo u potrebi za Allahovom vjerom više nego li smo u potrebi za jelom i pićem. Jesti i piti danas dva ili tri puta. Neko može jedan put. Ali vas da smo u potrebi za Allahovom vjerom. Gdje god kreniš, što god hoćeš da učiniš, poželiš nešto da učiniš, moraš da znaš. Sinoć smo govorili o tome. Niko od nas ne smije imati svoj stav u vjeru, svoje mišljenje u vjeru. Niko od nas ne smije govoriti o Allahovoj vjeri. Raditi u Allahovoj vjeri sve dok za to ne upita Allaha i Allahovog poslanika. Odnosno sve dok za spomenuto ne bude imao dokaz iz Allahove knjige i sunneta Allahovog poslanika alihi salcu. Inače će uvoditi novine u vjeri koje su šeitanu najdraže nakon širka. Jer će ljudi činiti grijehe, a neće biti ni svjesni da čine grijehe. Kako se obhoditi prema učenim ljudima? Zasigurno iskazivati prijateljstvo prema njima. Voljeti učenje ljude. Voljeti učenje ljude. Kao što kaže šejhul Islam ibn Taymije rahimahullahu ta'ala, obaveza muslimanima je da nakon što iskažu prijateljstvo, ljubav prema Allahu i Allahovom poslaniku, da iskažu ljubav prema muslimanima, a naročito prema njihovim učenim. Jer su oni nasljednici vjerovjesnika, oni su ti koji Allah subhanahu wa ta'ala učinio na stepenu zvijezda, pa se putem njih ljudi jeli povode i hode tminama kopna i mora. I naši ispravni prethodnici dobro su vodili računa o ovome. Naprotiv, smatrali su od ispravnosti čovjekovog puta, čovjekovog pravca u vjeri, da voli svoje učene ljude. Pogotovo, dakle, one učene ljude koji su kod njega, u njegovoj blizini. Da se vraća njima, da se savjetuje s njima, da se posebno na lijep način ophodi prema njima, to su smatrali znakom ispravnosti čovjekove vjere. Pa Ibnul Medini, rahimahullahu ta'ala, pojašnjavajući sunnet. Šta je to sve sunnet? Odnosno da je čovjek na ehli sunnetu. Da čini to i to, da se goni toga i toga, pa kaže kada vidiš čovjeka kako se od svih stanovnika Basre, spominje u svoje vrijeme, vraća na Ejube, Sehtijanja, Ibn Launa, Junusa, Etejmija, voli ih, često ih spominje, povodi se za njima, onda se nada njegovom dobru. Onda očekuje da je on na dobro, kada se vraća učenim ljudima koji su oko njega. Dakle, trebamo voljeti učene ljude, trebamo voljeti sve učene ljude. Svakako, insan voli onoga koji je bliži njemu. Stanuje uz njega. Čovjek koji je bogobojazni, učen insan, od kojeg se više okoristio, koji je bogobojazni i slično, ali dakle treba sve da voli. Ne smije da uzme učenog čovjeka i zbog njega da voli druge ili mrzi druge. Dakle, ne smijemo uzeti, a danas na sceni imamo skupinu ljudi takvih. Tako, uzmu jednog učenog insana, mnogo ga voli, alhamdulillah, i trebaju, okoristili se od njega mnogo, ali ne smiju zbog njega prijateljevati i neprijateljevati, spram drugih. Trebaju i druge da voli. Svakako njega više, jer se od njega više okoristili, ali ne smiju zbog toga što možda se neko njemu suprotstavio određenim pitanjima, spomenuo da je pogriješio, dokumentovao, donio dokaze i slično, ne smiju mrziti i druge. Svi učeni ljudi trebaju se voljeti, jeli koji govori svakako, tamo je sunnet. Zatim poštivanje i uvažavanje učenih ljudi, kao što malo prije prethodi hadis, nije od nas onaj koji ne poznaje pravo našeg učenog. Pa ćemo naći Ibn Abbas radijallahu anhuma, a bio je najučeniji ashabu Allahove knjizi. Jer tako kaže se za njega da je bahar, da je more i tinta. Je toliko pri sebi imao znanja. I kaže Ibn Masud, koji je također, po čemu je bio poznat Ibn Masud? Ibn Abbas po komentaru Allahove knjige. A Ibn Masud znao je gdje je sve jedna kur'anska sura objavljena, gdje je sve jedan kur'anski ajet objavljen. Ibn Masud je bio po tome poznat. I kaže da znam da neko bolje poznaje ovo od mene i da se do njega može doći, ja bi išao do njega, učio bi od njega. Ali nema toga koji bolje poznaje povode objave kur'anske ajeta od mene. Pa kaže za Ibn Abbas da je bio naših godina, Ibn Abbas je bio mladić, koliko imamo, 15 godina, kada je preselio Allahov poslanik alejhi selam, da je živio u naše vrijeme, da je bio kao mi, ne bi mu bilo ravno. Ni u čemu. Bilo kojem znanju. Poznat je slučaj kada je Omer radijallahu ta'ala sakupio
jeli, velike ashabe i na taj skup doveo Ibn Abasa, dječačića. Pa se naljutili. To vodiš dijete s nama, da sjedi s nama. Pa je pitao o suri An-Nasr. Recite mi, o čemu govori ova sura An-Nasr? Izađa An-Nasrullahi al-Fath. Pa jedni kažu ovako, jedni kažu ovako. Kaže Ibn Abbas, o čemu govori? Kaže o smrti Allahov poslanika alejhi ve sellem. Ova sura nagovještava smrt Allahov poslanika alejhi ve sellem. Kaže Omer, ja ne znam ništa drugo do toga. Ja ne znam ništa drugo do toga. Sura An-Nasr govori o smrti Allahov poslanika alejhi ve sellem. Da Ibn Abbas, koji je bio tako učen u Allahove knjizi, a zar imam takve časnijeg znanja od Allahove knjige, znao bi uzeti povodce od deve Zejda ibn Sabita i voditi ga. Voditi devu. A Zejda ibn Sabit sjedi na devi. I on vodi i kaže, ovako nam je naređeno da postupamo prema našim učenjima. Imam Muslim dolazi, imam Buhari, živjeli su određeni period zajedno, pa dolazi i nakon što ga je poljubio u čelo, kaže, dozvoli mi da ti poljubim stopala. Poseban odnos. Ibn Abdelbar, rahimahullahu ta'ala, kaže, pravo učenog kod tebe jeste da kada dođeš na skup, da ga poselamiš posebno, a ostale ljude zajedno, da sjedneš ispred njega, da ne pokazuješ svojom rukom, da ne sklapaš oči pred njim, da ne kažeš taj kaže suprotno tebi, da ga ne hvataš za njegovu odjeću, jer je on na stepenu, prelijepi riječ, jer je on na stepenu rodne palme s koje stalno na tebe padaju njeni plodovi. Stalno se okorištavaš. Kod nas zna se desiti u skupu ima učen čovjek ili hafiz, jedan, dvojica, s desne strane mi krenu, možda dijete poselamimo. Čovjek hafiz tu stoji, mi selamimo ovamo druge, pa dođemo do njega na kraju. Ne, kada na skupu ima učen čovjek, ima hafiz, Allahove knjige, ili učen iz nekoga drugog, prvo se on selami, pa onda s njegove strane desne, selamio se drugi. A ne, mi gledamo s naše desne strane i selamimo i možda on nam dođe na kraju. Ne, prvo se učen insan, ugledan insan poselami, pa onda s njegove desne strane. Od njihovih prava kod nas i lijepog obhođenja prema njima jeste da idemo kod njih i da učimo znanje. Da idemo kod njih i da učimo znanje. Ne da plaho čekamo da nam oni dođu. A i kada dođu da ne spavamo i da ne provodimo vrijeme u nečemu drugom. Poznato nam je dakle da su naši prethodnici, iako su bili tako učeni, da bi znali putovati dugo, dugo da traže znanje. Džabir ibn Abdillah, radijallahu anhu, mjesec dana putovao radi jednog hadisa. Čuo hadis i okrenuo se. Mjesec dana nazad. Sejid ibn Musejib, 3 dana je putovao da dođe do odgovora na jedno pitanje. Džabir ibn Abdillah, ovaj hadis je mogao da čuje kod sebe. Ne, ne, ali kaže, ja hoću da čujem od onoga koji ga je izravno čuo da Allahov poslanik ali i srca. Da ne bude senat visok, ali se kaže. Ja hoću da ga čujem od njega. Pa je putovao toliko. Kaže Ebu Derda radijallahu ta'ala, šta vam je? Vidim vaše učene kako odlaze, a vaše neznalice, vaše neuki se ne podučavaju, ne traže znanje prije nego li od vaši učeni. Jel? Pa imam Šafija rahimahullahu ta'ala govori dakle indirektno. Koliko je bitno da se sjedi pred učenim ljudima, da se ide kod njih da se uči. Kaže, ko bude učio vjeru iz knjiga? Ko bude učio vjeru iz knjiga, koliko je danas takvi, pogazit će vjeru. Ko bude učio vjeru iz knjiga, pogazit će vjeru. Nema smetnje da ti čitaš knjigu, ali kada pročitaš knjigu, da sjedi na predučenog i da kažeš, da ga pitaš, jesam li ja ovo dobro shvatio. Jesam li ja ovo dobro shvatio. Možda vi niste u prilici da često sjedite sa učenijim od vas, ali u onom periodu kada ste sami čitajte, kada dođe vam neko učen, pita ga, jesam li ja dobro shvatio ovo. Inače, vjera se uči na koljenima pred učenim ljudima, ali mi ukoliko nismo u mogućnosti, onda čitajmo i kada budemo u prilici sa učenim ljudima, pitajmo ih, jesmo li dobro shvatili. Onaj koji bude sam čitao knjige i razumijevao kako on hoće i poslije se upustio u rad po tome, pogazit će vjeru. Pogazit će vjeru. Danas imamo mnoge koji vode skupine, koji mi lično kažu, ja nisam imao priliku da sjedim pred učenim ljudima. Učio sam u školi i to je sve. Pred šehovima poslije nisam imao priliku da sjedim. Ja sada čitam knjige i onako kako razumijem, ja tako radim i drugima pojašnjavam. Ko tvrdi da je suprotno, neka dođe, neka me objedi. I opet vodi skupine. Drugi učenjak je rekao, od najvećih kušnji jeste traženje znanja iz listova. Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala kaže, ljudi će biti na dobro sve dok budu uzimali znanje od svojih učenih.
Sve dok se manje učeni ne budu suprotstavljali učenijim ljudima. Onda kada se manje učeni, a danas je mnogo takvi koji su nešto malo naučili i odmah hoće da kufr bin Baza, kufr Muhameda poče, kufr ovo, kufr onog, a oni pročitali 2-3 hadisa. Onda kada se manje učeni budu suprotstavljali učenijim ljudima, očekujte propast. Očekujte propast. I Abdullah ibn Mas'ud, radi Allahu ta'ala, je rekao, vi ćete biti na dobru, sve dok znanje bude kod vaših najučenijih. Onda kada budete tražiti znanje kod manje učenih, jeli, onda očekujte propast. Zatim, ne smijemo žuriti da ih optužujemo za grešku. Učen insan, kao i svaki drugi, mora pogriješiti. To je Allahov sunnet, Allahov zakon. Mora pogriješiti. Ali ne smijemo žuriti sa osudom. Ne smijemo žuriti sa iznošenjem te greške, obznanjivanjem te greške. Zar nam nije naređeno da kod običnog muslimana kada primijetimo grešku, da sakrijemo tu grešku i da ga savjetujemo, a ne da obznanimo i proširimo, ili naprotiv da tragamo za njegovim greškama. To nisu osobine vjernika, to su osobine licemjera. Onaj koji traga za mahanama, zatim kada je nađe, obraduje se kao da je pronašao ne znam ti šta, zatim širi, kao što imate ovdje skupine kod vas, ali tako, zatim širi, kako bi se ukazalo na njega, na njegovu grešku, da njegove knjige treba spaliti, da treba upozoravati na njega, da on ne poziva sunnetu Allahov poslanika, ali sam zasličan, to nisu osobine vjernika, to su osobine licemjera, ne kažem, ja kažu naši prethodnici. Abdullah ibn Mubarak u svoje vrijeme, Mirul Mu'minin u hadisu, kaže, vjernik je onaj koji skriva i savjetuje, a licemjer je onaj koji traga i obznanjuje. Onaj koji traga za mahanama i obznanje. Vjernik je onaj koji skriva kada ne ide na mahanu i sami to i popravlja. A licemir, munafik, jest onaj koji traga za mahanama, zatim obznanjuje tu mahanu. Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala, ovo nam govori o edebu prema svakom muslimanu, a učeni su posebno, na posebnom mjestu kod nas. Ne smatraj ni jednu riječ svoga brata lošom. Ako čuješ lošu riječ, ne smatraj je lošom, sve dok postoji mogućnost da je ikako protumačiš dobrom. Ako postoji najmanja mogućnost da je protumačiš dobrom, prihvati je tako. Nemoj uzimati kao lošu. Pa nam je dobro poznato kada čujete da je brat učinio to i to, tražite mu opravdanja, 70 opravdanja. Pa kaže Mohamed ibn Sirin, ukoliko ne pronađeš, reci, sigurno ima opravdanje. Nemoguće da on učini. Nemoguće je da vjernik musliman učini to. Tražimo opravdanje. Pa kaže Ebu Kilabe, ako ne pronađeš opravdanje, reci sigurno moj brat ima opravdanje, ali ga ja ne poznam. Ja nisam mogao da dođe. Moj brat musliman, nemoguće je da to čini to. A pogotovo učenim sam. Pogotovo učenim sam. A oni su najpreći da i mi tražimo opravdanje. Ukoliko se ispostavi da je greška, svakako sa greškom ne smije se povesti. Ukoliko se na osnovu Allahove knjige i sunnata Allahov poslanika Alihi Salocan jeli, sazna da je greška. Drugi veliki alim, kao i on, pojasni da je pogriješio, za takvom njegovom greškom neće se povesti, ali će se njegova čast, njegovo dostojanstvo čuvati. Neće se dan i noć jesti. Čuvat će se, ali se za greškom neće povesti. Imate knjigu, ako možete, obavezno da se nađe u vašoj kućnoj biblioteci. Ref ul melam an e imetil alam. Od ših lislama ibn Timije, rahimahullah, da traženja opravdanja za greške velikih učenjaka. Gdje spominje primjere kako su veliki imami napravili greške. Moraju napraviti, to je Allahov zakon, sunnet na zemlji, moraju ljudi griješiti, ali šejh islam nije tražio opravdanja. Možda hadis nije došao do njega. Možda hadis nije bio kod njega vjerodostojan po njegovim kriterijima, pa je postupio po svome mišljenju, po svome nahođenju. Nije imao nikakvog šerijskog teksta po sebi i sl. Tražimo opravdanja. Neće se povesti za tom greškom ukoliko se obznanilo, jeli, saznamo da je to greška, ali se njegova čast čuva. Vrlo bitno pravilo lijepog obhođenja prema njima. Od učenih ljudi ne smije se slušati njihov govor o drugim učenim ljudima. Od učenih ljudi ne smije se slušati govor o drugim učenim ljudima. Kad vam neko učen kaže za drugog učenog čuvajte se, on je takav, takav, taj govor ne slušaj od njega. Od njega se uzima znanje. Ali govor o drugom učenom se ne uzima. Allah zna šta je među njima, pa zbog toga govori takav govor o njemu. Ne. Ukoliko on govori o grešci, čovjek je pogriješio. Naš brat, alim, poznat po ibadetu, pridržavanju za Allahu vjeru, uz dužno poštovanje, tu i tu,
iznio je taj, taj stav koji se sukobi Allahove knjizi i suprostavlja se sa sunnetom, da se pojasni greška, nema smetnje, ali da čovjek govori o ličnosti i da napada, ne prihvataj to. Kaže, Ibn Abbas radijallahu anhuma, slušajte znanje od učenjaka i ne prihvatajte ono što kažu jedni od drugima. Od njih uzimajte znanje, što govore Allahove vjeri, ali ono što govore jedni od drugima, to ne uzimajte. Malik ibn Dinar, rahimahullahu ta'ala, rekao je, riječi učenjaka se uzimaju i slušaju po svakom pitanju izuzev govora jednih od drugima. Izuzev govora jednih od drugima. Možda među njima postoji nešto lično i zbog toga upućuju govor, takav govor, jedan drugi. Zatim, moramo imati na umu vrijednost učenih ljudi, koliko smo u potrebi za njima. Dakle, makar i pogriješili, zbog te greške ne odbacujemo učene ljude od sebe. Ako se ispostavi da su doista pogriješili, ne odbacujemo ih zbog toga. Ono što smo prije naučili, ne ostavljajmo. Ono što smo prije naučili, ne ostavljajmo. Ukoliko se obistini da je greška, nećemo prihvatiti to. Ali dalje, što god čovjek kaže istinu, kogod kaže, naprotiv, kogod kaže, ne samo on, da nam dođe nemusliman i kaže treba činiti ovako i ovako i ispostavi se da Allahova knjiga doista to naređuje i sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu, to treba prihvatiti od njega. Allahov poslanik alejhi salatu sam prihvatao je drugi. Kada je došao Jehud, Židov, i rekao, o Muhammede, tvoji sljedbenici govore tako i tako, ne ide. Govore ono što hoće Allah i što hoćeš ti, ne može tako. Kaže Allahov poslanik, doista ne može tako. Ono što hoće Allah jedini. Recite ono što hoće Allah jedin, tako će i biti. Zato, dakle, ukoliko se obznani da je čovjek pogriješio, moramo imati na umu dobro koje smo naučili od njega, stekli od njega, te plodove koje smo ubrali od njega kao rodne palme i zbog toga, dakle, preći preko ove greške, tu grešku ne smatrati velikom i zbog toga, dakle, križati tog čovjeka. I dakle, svakako moramo čuvati svoj jezik od omalovažavanja i napada, jeli na njih, na učene ljude, jer time indirektno napadamo na ono što oni nose od znanja. Nije to dakle samo napad na njih, već dakle na ono što oni nose od znanja. Zato se dakle dobro čuvajmo. To ako Bog da zadovoljit ćemo se s ovim, pa inša Allah htjela nakon namaza početi govoriti o biografiji i životopisu šeha Bin Baza rahimehullahu ta'ala. Subhanallah.